U 86. godini preminula je poznata i priznata pevačica narodnih pesama Nedžmija Pagaruša. Nedžmija Pagaruša bila je inspiracija mnogim generacijama. Rođena je 7. maja 1933. godine u selu Pagaruša kod Mileševa na Kosovu i Metohiji. Često je proglašavana kraljicom narodne muzike i bila poznata u bivšoj Jugoslaviji, Balkanu i svetu po svom veoma specifičnom i raskošnom vokalu. Njena muzička karijera trajala 40 godina, do 1984. godine, kada se od publike oprostila koncertom u Sarajevu. U periodu od 1967. do 1997. godine igrala je u 11 jugoslovenskih filmova.